Bošnjačka stranka je svoj na svome, u svojoj državi i bira svoje predstavnike. Sigurni smo da se vlast u Crnoj Gori više ne može formirati bez nas. Obzirom da se djelotvorno učešće manjinskih zajednica može ostvariti jedino kroz institucije vlasti, smatramo da je Bošnjačkoj stranci mjesto u institucijama vlasti. Muslimani Bošnjaci imaju šansu da na predstojećim parlamentarnim izborima, glasajući Bošnjačku stranku, zaokružujući broj 10, izaberu svoje legitimne i autentične predstavnike koji će artikulisati naše objektivne interese i potrebe. Neki drugi politički faktori, mimo ovih koji su još uvijek vladajući, dolaze ovih dana, idu od muslimansko-bošnjačkih čaršija, opština, sela, nude neke projekte i traže za uzvrat glasove. Mislimo da su Bošnjaci i muslimani jedan front i da im ne treba drugi demokratski front. Da su oni dovoljni tu svoj na svome. Isto tako mislimo da smo dovoljno pametni, vrijedni, obrazovani i ne da sve pozitivni, da nam neki drugi pozitivne ništa ne trebaju. Ovoga puta od Ulcinja, Mrkojevića, Bara do Podgorice, Pljevalja, Plava, Bilokolja, Berana, Bošnjaci i muslimani će reći da, mi jesmo jedna porodica, mi jesmo jedan narod, naše mjesto u institucijama, a na izborima 14. oktobra naš odgovor je čista desetka Bošnjačka stranka. Hvala. Nemate težak izbor 14. Imate Bošnjačku stranku, imate jednu dobru ekipu. Smatram da će Bošnjačka stranka imati poslanički klub, jedan od najboljih poslaničkih klubova u državnom parlamentu. Bošnjačka stranka je nada svih Bošnjaka muslimana u Crnoj Gori. Nemojte da nam i ova nada ne stane, nego podržite Bošnjačku stranku, koji ljudi će znati da vrate tom mjerom. Ja vas pozivam da zaokružite redni broj 10 u nedelju i neka vam je hajr i vam nema.